Gradska toplana toplim probama pokrenula je svoj sistem daljinskog grejanja. Jedan od osnovnih razloga su i niske jutarnje temperature, kaže za televiziju Pirot direktor toplane Bratislav Ćirić. Pokrenuli smo naš sistem jutros i eto, kod svih građana bi trebalo da su se osetile te tople probe i da su stanovi bili topli. Imali smo problem u jednoj ili dve zgrade sa našom opremom, to je u hodu rešeno i ono što je se dešava svake sezone i što je potpuno normalno, to je to ozračivanje sistema, moguće je da neki stanovi nisu dobili grejanje zbog vazduha, sve prijave, svi naši korisnici znaju dobro telefone na kojima mogu prijaviti takve nekakve kvarove. Naše ekipe su danonoćno na terenu i u zoni Češalji, u zoni Centrala i u zoni ATP, tako da otklanjamo te neke, da kažem, sporadične i pojedinačne slučajeve, uglavnom na kućnim instalacijama, i to je jednostavno tako na svakom početku grejne sezone da to uradimo i to će se dešavati narednih dana. Toplana će i narednih dana dinamiku svog rada prilagođavati dnevnim temperaturama, a u skladu sa odlukom o uslovima i načinu snabdevanja toplotnom energijom koja će pratiti aktuelni energetski trenutak, ističe Ćirić. Moram da kažem da mi imamo taj krovni dokument, to je odluka o uslovima, načinu snabdevanja, koja jasno definiše kad može da se krene sa grejanjem, i sve to što smo čuli poslednjih dana o odlaganju grejne sezone, sve to jednostavno samo strože poštovanje te odluke koja tačno kaže i definiše kada treba početi sa grejanjem. Naravno, mi pratimo i državu i našeg osnivača koji je isto doneo takvu odluku na sednici gradskog veća prošle nedelje, i mi jednostavno moramo da se ponašamo u skladu sa tim. U narednim danima pratit ćemo temperaturu i u skladu sa tim mi ćemo se tako i ponašati. Grejanje neće biti celodnevno, naravno, napolju su visoke temperature onog trenutka kad se ispune uslovi za ponovo pokretanje našeg sistema, mi ćemo ga naravno pokrenuti. Gradska toplana u Pirotu u ovom trenutku ima dovoljne količine komprimovanog gasa, isporučilac ovog energenta, kaže Ćirić, poštuje potpisani ugovor. U Srbiji danas radi 60 toplana, od kojih većina koristi gas kao primarni energent. Država u jeku energetske krize koja je neizvesna spremno dočekuje hladne dane, kaže ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović. Mi smo potpuno spremni za svaku situaciju i za svaku varijantu, šta god da se desi. Imamo u skladištu u Mađarskoj, imamo u Banatskom dvoru, Balkanskim tokom i dalje sve dolazi sasvim redovno. Šta god da se bude desilo u budućnosti, u narednih mesec, dva, tri u toku zimske sezone, Srbija je spremna i mora da bude spremna za razne krizne planove. Stabilnost pirotskog daljinskog sistema grejanja zavisiće od mnogo faktora u danima pred nama. Ćirić kaže da su svesni svih neizvesnosti. U ovom trenutku je važno biti u kontaktu sa korisnicima i sve probleme rešiti. Još jednom poziva građane koji prijavljuju kvarove ili probleme u stanovima na strpljenje. To nije direktna nadležnost toplane, ali su njihove službe spremne da svima pred puno pokretanje sistema izađu u susret i problemi budu rešeni.